Pre svakog otvaranja novog maloprodajnog objekta kompanije Gomex okupi se veliki broj sugrađana koji prvi žele da vide novi prostor, koriste brojne pogodnosti i akcije. Zašto kupujete Gomex? Koji su to razlozi? Pa zato što su uslovi dobri. Jeftina je roba, kvalitetna i jeftina. Da li koristite eventualno akcije, pogodnosti dodatne? Da. Što mi treba, ja mogu naći ovde. Mislim u Gomexu. Sad je ovo blizu kod nas, u komšiluku, tako da sigurno... Koliko već godina kupujete Gomex? Pa, od kada je Gomex otvoren, da. Uzirom da mi u komšiluku, da li ćete u budući kupovati? Verovatno. Vaše mišljenje, da li je Gomex povoljan? Veliki marketi zavisi kako koji, od marketa do marketa, znači nisu svi isti, ali u principu jeste. U principu jeste, ja sam zadovoljan s Gomexom. To je, imam i karticu stalno, već koliko puta napunim onaj šišerić 500 i to iskoristim. Koristite sve pogodnosti, za ne? Molim? Koristite sve pogodnosti, rekao? Sve, što se tiče toga sve, to mi je glavno. U zrenjaninskom naselju Gradnulica Guvno u Prvomajskoj ulici otvoren je 16. objekat u gradu Zrenjaninu i 153. maloprodani objekat u celokupnom sistemu kompanije Gomex. Uz ovaj objekat na Gradnulici Guvno danas smo otvorili i objekat u mestu Dolovo kraj Pančeva i mogu sa velikim zadovoljstvom da potvrdim da ovu 2017. godinu završavamo u skladu sa našim planovima koji se tiču širenja maloprodajne mreže onako kako su definisani krajem 2016. godine. Dakle, 153 maloprodajna objekta biće kruna našeg poslovnog plana u ovoj 2017. godini. Od 15. decembra stanovnici Gradnulice Guvno, ali i svi oni koji gravitiraju ka ovom delu Zrenjanina, imaće priliku da kupuju u izuzetno lepom i velikom maloprodajnom objektu koji ima blizu 400 kvadratnih metara prodajnog prostora i u svakom trenutku potrošačima nudi između 5 i 7 hiljada različitih artikala. I u ovom maloprodajnom objektu u potpunosti je ispoštovana procedura za opremanje Gomexovih maloprodajnih objekata uz postavljanje najsavremenije opreme. Otvaranjem objekta u Prvomajskoj ulici, Gomex je bliži stanovnicima koji žive u naselju Gradnulica i Gradnulica Guvno.